Prvi rezultati su da imamo nekih 18 prijava, što je opet dobro jer sredstva koje smo opredelili zajedno sa ministarstvom su u iznosu od 6 miliona ukupno, znači 3 miliona mi, 3 miliona ministarstvo. Maksimalni iznos sa strane države 420 hiljada dinara, znači tu negde za 15-ak korisnika bi trebalo da imamo sredstva. Koncept je takav da se sufinansira znači, ceo postupak, tehničko vođstvo celog postupka je na privrednom subjektu, obaveza građana je da u tom postupku u iznosu od 100% plaća samo određene takse koje se jave u samoj proceduri. Inače, nabavka opreme, montaža, priprema projektno-tehničke dokumentacije, konsultingu u smislu vođenja projekta jeste na strani privrednog subjekta. Da bismo na neki način to pospešili privredne subjekte da imaju interesa da uspešno završe taj proces, konkurs predviđa da to učešće države koje treba na kraju da se uplati privrednom subjektu se realizuje tek nakon sticanja statusa kupca proizvođača za samog građana.